تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سره وعارفا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. Poštovana braćo, cijenjeni džemaate, današnja hudba je Budimo zadovoljni sa onim što nam je Allah dao. Pomenuta tema zadire u srž našeg vjerovanja i veoma je važno da je ispravno razumijemo i primjenimo u životu. A ako smo iskreni Allahu i subhanahu wa ta'ala robovi, uvijek ćemo biti zadovoljni na njegovim bezbrojnim blagodatima, koje ne možemo ni pobrojati i koristit ćemo ih umjereno i ustupiti drugima, koji u njima imaju svoje hakove. Osjećam sebe i vas na ajete 12, 13 i 14 sura Es-Suhruf. Bismillahirrahmanirrahim. Onaj koji stvara stvorenje svake vrste i daje vam mlađe i deve da kupuje, da se leđima njihovim služite i da se kad na njima jahali budete, blagodati svoga gospodara sjetite. I da kaže: hvaljen neka je onaj koji je dao da nam one služe, mi to sami ne bismo mogli postići. I mi ćemo zaista gospodaru sa svome vratiti. Kaže Allah dželle še'nuhu u 18. ajet sure An-Nahl, govoreći o svojim subhanahu wa ta'ala blagodatima: وَإِن تَعُدُّ نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ اللَّهَ لَغَفُورٌ رَحِيمٌ. Sadaq Allahu azim. A ako budete brojali Allahove blagodati, nećete ih pobrojati, Allah u istinu prašta i samilosti. U 34. ajet sure Ibrahim stoji: daje vam svega onoga što od njega tražite. I ako biste Allahove blagodati brojali, ne biste ih pobrojali. Čovjek je uistinu nepravedan i nezahvalan. Draga braćo, uistinu su mnogobrojni Allahove subhanahu wa ta'ala blagodati kojima smo počišćeni. A mi ih ponekad nismo ni svjesni i samim time nismo ni zahvalni na njima. Naviknuti smo i da ih koristimo i to smatramo sasvim normalno, ne razmišljajući da su te iste blagodati mnogim pojedincima ili grupama uskraćeni. Mnogi su ljudi nemarni i nezahvalni na Allahovim subhanahu wa ta'ala blagodatima. I tek kada ih zadesi neka nevolja ili neimaština, oni na sam glas od njega traže pomoć, pa se nakon olakšanja opet zaborave. Voda koju pijemo, zrak koji udišemo, sluh kojim čujemo, oči kojima vidimo, razum kojim razmišljamo, srce kojim osjećamo, sve su to blagodati koje nam je Allah subhanahu wa ta'ala podario i na istima trebamo biti zahvalni. Kada pokažemo zahvalnost na Allahovim subhanahu wa ta'ala neizmjernim davanjima, ona će se još više uvećati. A kada smo nezahvalni, ona nas napuštaju. Draga braća, sljedeći hadis koji bilježi imam Buharija posebno razumije oni koji nisu slobodni, oni koji su bolesti i koji su gladni. Prenosi Ubejdullah ibn Ihsan el-Hatmi radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: ko od vas ostane siguran u svojoj kući, zdrav i posjeduje hranu za taj dan, kao da je njegov čitav dunjalu. Čovjek koji je slobodan i siguran u svojoj kući, koji dobro zdravlja i koji ima šta da pojede i popije od halala za taj dan, on je najbogatiji čovjek na svijetu. Koliko ima ljudi koji su u zatvorima i žive u strahu, koliko ih je od bolesnih, tako da od bolova ne osjećaju ništa drugo. Pa makar imalo on tovare blaga, koliko ljudi nema da utoli svoju glad i željene suhe kocije hljeba. Koliko je bogataša nesretno u svome bogatstvu. Koliko je proždrljivaca nesretno u svojoj pohlepi, koliko je općenito nesretno. Imam Muslim bilježi da je Abdullah ibn Amr radijallahu anhu upitao neki čovjek: zar mi nismo siromašni mudžahid? Reče Abdullah: imaš li suprugu da se uz nju smiri? Reče: da. Upita: imaš li kuću u kojoj staneš? Reče: da. Reče Abdullah: ti si onda bogataš. Ovaj dadede: imam slugu. Reče Abdullah: ti si onda vladar. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam nas podučava kako bi nafaku imali kada bi se na Allahu istinski oslonili. Po hadisu koji bilježi imam Ahmed se kaže: prenosi Omer ibn el-Khattab radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao:
Kada biste se vi istinski oslanjali na Allaha, On bi vas opskrbljivao kao što opskrbljuje ptice. Ujutro odlazi gladna, a naveče se vraća sit. Postavlja se pitanje zbog čega su ljudi nezahvalni, nezadovoljni i oholi, zbog čega na sebe prizivaju Allahu subhanahu wa ta'ala srčku na ovom vanljivom dunjalku i budućem vječnom svijetu, a On obećava zahvalnima da će im još više dati, a da će nezahvalne kazniti kao što stoji u 7. ajetu sure Ibrahim. I kad je vaš gospodar objavio, ako budete zahvalni, ja ću vam zasigurno još više dati, budete li nezahvalni, kazna moja će zaista stroga biti. To je obećanje onoga koji sve stvara i rastvara, koji ispunjava svoje obećanje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetuje umet da posmatraju one koji su ispod njih, a ne one koji su iznad njih, po hadisu koji bilježi imam Muslim stoji. Prenosi Ebu Hurejre radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: pogledajte u onoga koji je ispod vas, a ne u onoga koji je iznad vas, da ne bi zanijekali Allahove blagodati. Onaj ko gleda u one koji su bogatiji od njega, kod sebe proizvodi škrtost, pogledu i zavidnost, a to su teške bolesti današnjice, koje na kraju dovode do toga da čovjek nesvjesno poriče Allahove dželešanu blagodati. Draga braćo, budimo zahvalni Allahu i subhanahu wa ta'ala robu, ne gubimo nadu njegov milost i naći čim su dobro. Molim Allah dželešanu da nas učesti na putu Islama, da pomogne našoj braći u Palestini, Afganistanu, Iraku, Siriji, Jemenu, Egiptu, Libiji i Siriji, na svakom mjestu gdje su ugrožena njihova prava, da nas učini svojim zahvalnim robovima, da nas ne iskuša sa nasiljem nasilnih vladara i sa onim što ne možemo podnijeti, da se smiluje našim roditeljima, da našu djecu učini radosnima naših očiju i srca i prvacima umeta, da nam bude milosti na sudnjem danu, da nas u džennetu počesti društvo poslanika, iskrenih šehida i dobrih ljudi. Amen. Ela in ahsanal kelam wa atamal nizam kallamullahil malikil azizil allam kema qala Allah tabaraka wa ta'ala fi rabbil kelam wa idha quri'al qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. إن الدين عند الله الإسلام.